Kolika je moć medija, koliko znači kada se ujedinimo, najbolje pokazuje humanitarna akcija Mediji za Selenu u kojoj su se slale SMS poruke na donatorski broj otvoren za liječenje trogodišnje djevojčice iz Podgorice. U akciji je za manje od 48 sati prikupljeno više od 200.000 eura, koliko je potrebno za njeno liječenje u Sjedinjenim Američkim Državama. Krajem 2016. godine osnovana je fondacija Budi Human, koja je imala prvu akciju prikupljanja pomoći za djevojčicu iz Kotora, Anđelu Petrović. Krajem 2016. godine osnovana je fondacija Budi Human i sa ciljem da ujedini 3 mobilna operatera i da pruži građanima Crne Gore mogućnost da putem SMS-a mogu da doniraju i da pomognu one ljude kojima je to zaista potrebno. Prvi slučaj koji smo podržali bio je slučaj Anđele Petrović i za vrlo kratko vrijeme fondacija uspjela da prikupi 50.000 poruka koje su poslate i ubrzo nakon toga javio se slučaj Selene Mandić. Tim putem prikupljeno, znači za vrlo kratko vrijeme, to su bila samo 2 dana, oko 120.000 poruka, što je velika cifra za samo mjesec dana koliko postoji fondacija. Prema statistikama u Crnoj Gori se godišnje dijagnostifikuje karcinom kod 15 do 20 djece. Liječi se njih mnogo više jer je borba po pravilu duga i traje više od 365 dana. Djeca najčešće obolijevaju od malignih bolesti krvi, odnosno leukemije i limfoma. Zatim slijede tumori centralnog nervnog sistema, tumori kostiju i solidni tumori, neuroblastomi. Najveći procenat obolijevanja je kod djece starosti između 3 i 8 godina, mada obolijevaju djeca svih starosnih dobi. Kako bismo pomogli malim i velikim borcima, 6 crnogorskih medija se ujedinilo i organizuje prvi teleton u Crnoj Gori koji će se održati 15. februara od 20 sati. Gotovo 100 ličnosti učestvovaće te večeri u prikupljanju novca za liječenje djece koja se bore sa karcinomom i moraju na liječenju u inostranstvu, a troškovi iz bilo kog razloga ne pokriva Fond zdravstva. Građani mogu da učestvuju i doniraju novac tako što će 15. februara sa fiksnih ili mobilnih telefona bez razlike pozivati broj 1511. Svi razgovori sa poznatim ličnostima bit će ograničeni na 2 minuta i time građani doniraju 2 eura u fond. A od utorka 7. februara aktivan je broj 14543 na koji se može poslati SMS sadržaja 5. Poruka košta 1 euro. Prikupljenim novcem upravljaće upravo fondacija Budi Human. Teleton će podržati isključivo one slučajeve, znači, koji ne budu iz nekog razloga podržani od Fonda zdravstva. I ono što je jako bitno da napomenem, to je da sredstva koja se prikupe neće moći da budu isplaćena na račun roditelja ili bilo kakvog fizičkog lica, naravno nema govora o isplaćivanju u kešu, već isključivo plaćanje faktura koje budu pristigle od institucija koje će da rade liječenje te djece. Naravno, kompletna priča će biti na našem portalu www.budihuman.me koji uskoro treba da zaživi, gdje će svi moći da vide koliko je sredstava tačno prikupljeno i način na koje se ta sredstva troše. Za pobjede malih velikih boraca potrebni smo vi i ja. Pozovite 15. februara broj 1511. Pošaljite SMS sadržaja 5 na 14543.